Sa nama su Viktor i Aleksa, košarkaši Niškog Trijumfa. Momci, kako vam se sviđa ova ideja sport kluba da napravi ovaj turnir? Pa, lepo je, sve ekipe su jake, zanimljivo je, dobri su uslovi. Pa, organizacija je na nivou, mnoge ekipe nismo znali, evo, sad je bila prilika da ih upoznamo. Odigrali smo izuzetno dobro i sad imamo samo još jednu utakmicu i nadamo se prolasku u finalu. Znači, zadovoljni ste vašom igrom za sada? Da. Koliko se vi dugo bavite košarkom? Ja skoro 5 godina. Ja sam skoro pa 2. Pretpostavljam da imate neke svoje idole, košarkaše koje najviše volite. Hoćete da otkrijete koji su to? Može. Kyrie Irving? Ja se najviše gledam na Andre Iguodalu iz Golden State.